Možete početi. Prvo pitanje, dakle, šta vi imate reći o ovoj predizbornoj kampanji u našoj općini Goražde i o tome ko će pobijeti u općini Goražde? Amo spons. Šta imam reći? Predizborna kampanja je bila stvarno jako bezobrazna. Nekulturna, strane pojedinaca iz ovih ljevičarski neki novopečeni stranaka koji promovišu sekretarice kao kandidatke. Bravo ste, i ja sam razočaran za sve te kandidate, Farka Topuzla i njegovu sekretaricu, mislim, koja će biti moja sekretarica nakon što pobjedi na ovim izborima. Kako ste vi tako sigurni u to da će ona postati vaša? Siguran sam zato što smo ušli u najveću koaliciju koja je bošnjački narod i koalicija, ljevice i desnice. A šta ćemo uraditi sa, pošto u našoj državi žive tri konstitutivna naroda, šta ćemo uraditi sa ostala dva? Da meni sekretarica vlada opštinom i kantonom zima. Da li vas je strah možda neki prijeteći poruka po Facebooku, pošto smo vidjeli od nekih osoba poput John Cena, Lazar Angelov i tako te osobe? John Cena, ono, šta? Ja, šta? Undertaker je na mojoj strani. Ako mi pošaljem Undertakera, to je moj mažik. Pa ne znam, mi smo čuli da John Cena ima više championshipova. Ima govno moje. John Cena govno moje. I onaj Osman Hadžić i Haris Žinović, šesto govno. U redu, stvarno, nemojte, stvarno, pretjerujemo.